Prvi današnji gosti su predstavnici aerokluba Cumulus iz Cazina. Razgovarat ćemo u jednom događaju koji oni organiziraju. U pitanju je Cazin Open Cup koji će se evo, ubrzo i održati. Naravno, više o tome će reći moji današnji gosti, gospodin Adis Mihić i šerif Bajrić, kao što rekoh, ispred aerokluba Cumulus iz Cazina. Prije svega, evo, dobar dan i dobro nam došli. Hvala što ste se odazvali na našem pozivu. Dobar dan, hvala vam što ste nas pozvali. dali nam priliku da prezentiramo klub u ovom jubilarnom terminu? Hvala vam. 15 godina je u pitanju koliko sami klub postoji. Šta to organizirate? Činim se da je u pitanju 5. i 6. septembar. Pa evo, znači u drugom terminu mi smo imali zakazano u sedmom mjesecu. Takmičenje, međutim, obzirom na ovanrednu situaciju koronavirus COVID-19, Bili smo umišljeni i prema mišljenju svih takmičara da ga odgodimo za deveti mjesec, znači za peti, šesti, subota i nedelja kako slijedi u ovom terminu sada. Uh -huh. O čemu se konkretno radi za one koji ne znaju zapravo šta će to sve da se održi? Znači to je takmičenje u preciznom slijetanju na cilj, polijetanje je znači sa poletišta velika gomila u Stijeni u Cazinu, a sletna staza nalazi se u nasilju Bajriću za ovaj regionalni put. To je takmičenje, znači paraglederom, to je krilo bez motora gdje se piloti takmiče i koji u tačku sleti što bliže, on je u stvari najbolji, a malo je to interesantno ko ima manje bodova ovdje je pobjednik u odnosu na ostala takmičenja. Dobro. Adise, vi ste zapravo pilot. Šta nam možete reći o samim uvjetima letenja, o samim pravilima kada je u pitanju ovaj sport? Na koji način biste ga zapravo vi predstavili? Pa evo, ja ću iskoristiti priliku da pozdravim vas pa, i hvala vam što ste nas pozvali i čast nam je da prezentiramo ovdje ovaj sport. Kada je riječ o paraglidingu, imamo više vrsta letenja. Ovo takmičenje smatra se znači i jednom od disciplina u preciznom sretanju. Imamo također više disciplina u prelitima određenim i tako dalje, više vrsta. Uglavnom, ovo je sada precizno sretanje. Ja sam pilot koji leti tu na Unsko-Sanskom kantonu, jedan od najaktivnijih. Prošle godine je bilo to takmičenje. prijavio sam se, uzvao sam prvo mjesto, tako da drago mi je što ovaj sport je nije baš toliko zastupljen, pa evo mi ga ovom prilikom širimo i pokazivamo drugim. Uh -huh. a, evo gledamo i vaše fotografije koje sam ja uspjela pronaći na društvenim mrežama vašim. Adi se, kakav je bio povod evo, da se konkretno bavite vi sa ovim? A, šta je ono što vas je ponukalo? Prije koliko godina je ta cijela vaša priča, da kažem, krenula? Pa cijela priča je počela 2010. godine. A, počeo sam sanjati da letim, u snu sam letio i tako dalje. Tako da sam saznalo za ovo takvičenje. Jedno i otišao sam tamo da, da vidim šta je to i kako je. Međutim, kad sam izrazio želju, odmah su mi izašli u susret, dali su mi krilo i počeo sam da vježbam sa instruktorima, tako da 2013. godine u septembru sam napravio prvi svoj visinski let sa 16 godina. Mm -hmm. I od tada letim aktivno do dan danas. Nisam imao, da isteknem, nisam imao nikad nikakvih problema, ozbiljan sam u tome i to jest ekstremni sport, ali se može znači ta ekstremnost svesti na minimum ako se pridržavate pravila i svega ostalog. Mm -hmm. Čega se treba posebno pridržavati? Pa najviše uh, treba se pridržavati jeste uh, vjetra i prognoze. Mm -hmm. Treba uh, da bi letili, mm -hmm. trebate pratiti prognozu, trebate uh, uvidjeti uh, kakve se vrste oblaka imamo, uh, koji oblak donosi nešto loše, koji uh, može uh, biti poguban za vaš život ili nešto tako. Tako da se to sve mora prati, smjerovi vjetra, vrućina, temperatura u zraku, pritisak i sve ostalo. Imate dvije vrste letenja, padinsko jedrenje i termičko jedrenje. Termičko jedrenje jeste kad, je, kad se taj topto zrak zagrije i pomoći tih stubova, baza, mi ostajemo po nekoliko sati u zraku. I pomoći te termike pravimo neke prelete, sa jednog mjesta do drugog. Ljudi prave po 150 km. Prosik je neki 50 km naprave u toku jednog leta. Moj najduži let je bio preko 4 sata. Četiri sata je trajalo. Zanimljivo, mm -hmm. dobro. Gdje je to bilo? To je bilo u Cazinu, baš na Velikoj gomli. Velika gomla jeste uh, jedna od najljepših dijelova BiH. Uh, mogu slobodno reći da je nju Bog stvorio samo baš za Paragliding. Toliko je lijepa, nema ispred nikakvih padina da pravi neke određene rotore, smjernice, mm -hmm. vjetrova, tako da je to laminaran vjetar koji dolazi, tako da je idealna za letenje. Mm -hmm. Ne samo da sam ja to rekao, već i drugi, svi koji su paštili veliku gomu. Možemo zapravo reći da je u pitanju sport koji uveliko ovisi o vremenskim prilikama i da je to zapravo, ukoliko se toga pridržavamo, kao što Adis reče, nije toliko ekstremno. Pa dobro, paragliding jeste ekstremni sport i on spada u tu grupu. Međutim, on je u stvari bezbjeden, jer daleko je manje nesreća bilo u zraku nego li na zemlji, mada je više ovaj učesnika uh, na, na zemlji. Međutim, kada je pitanje u paragliding, na gomili, to sad postaje sve više i više jedan centar paraglidinga, jer okruženje kompletno i Hrvatska i Srbija, Slovenija do Austrije, pa i nekad i preko mora dođu ljudi jer su, smo mi već postali brend samim tim tradicionalno kroz ovaj Cazin Open Cup, odnosno i dvije do tri godine on se zvao i Gomilijada. Pa mi zato sad da imena je vežemo. Coup, i vežemo Gomilijada i Cazin Open Cup i nastoćemo da što više e, radimo na tome da promulišemo ovu vrstu sporta, odnosno da podignemo poletište Velika Gomila na još veći nivo, da obezbijedimo putnu komunikaciju kada je, kada je sada, sad imamo inicijativu modernizacije puta. Vi znate, to se nalazi u onom predilu gdje su vi vaši repetitori gore. I, znači, nakon ovaj modernizacije, onda će Gomila dobiti sasvim jedan drugi izgled, odnosno dobće jednu novu dimenziju gdje će im moći da se razvijamo, a pored nas će se moći razvijati i plenarenje, kao mm -hmm. i, naravno i biciklizam, kao i ostale vrste sportova posebno za ljubitelje, znači prijrde, odnosno ovaj, vazdušnih banja. Uh -huh. Evo, ovdje se kada ste krenuli sa, sa ovim sportom kao vrlo mladi, zapravo ste to i, i sami spomenuli, da li je postojala određena doza straha, odgovornosti, pa možda i do, e, toga da su bližnji odgovarali od nečeg takvog, pogotovo kad ste tako mladi? Da, jeste. Svakako strah je bio prisutan cijelo vrijeme. Međutim, e, ipak je želja jača od straha e, prevlodavala je u tome, znači, i e, nastoj, o, svaki pilot treba da ima strah. Jer o, on ako ima strah, ima znači dozu o, sigurnosti, dozu o, tog nečega da uvijek prati situaciju, da je oprezan. O, međutim, ne treba biti samo uvjeren toliko, da bi, jer kasnije može se desiti nešto ako si samo uvjeren, baš do te mjere da, da nemaš tu dozu straha. Tako da treba biti oprezan i treba imati jednu, ali to je pozitivni strah neki koji nas uvijek vuče dalje, mm -hmm. da idemo dalje. A, da li su bila neka još takmičenja i sami rezultati kada ste, evo, koje vi možete spomenuti? Naravno, jesu. Bila su razna takmičenja. Također obilazimo sva mjesta u BiH i šire Išao sam. Znači, letio sam i u Crnoj Gori, i u Austriji, i u Hrvatskoj, i po cijeloj skoro BiH. Tako da idemo, uzmamo učešća i trudimo se da taj sport promovišemo, tako da eto. A ipak kod kuće je najljepše, yes. pretpostavljam je yes. tu. Uh, šta je još ono što pripremate za, uh, za vikend kada je u pitanju ovo takmičenje? Uh, evo, šta ste spremili? Da li ste pratili vremensku prognozu? Evo, šta nam još možete reći onom što vi pripremate? Pa, mi svaki put moramo pratiti uh -huh. prognozu vremena i dugoročno a samim tim što se više približimo terminu, onda moramo biti intenzivni još u tome i prema sadašnjoj prgozi, znači očekuje se lijepo vrijeme uh -huh. i povoljni, znači klimatski uvjeti za letenje, što je nama posebno drago, jer same pripreme, one nama uzimaju dosta vremena i srestava, tako da kad se dogodi da je vrijeme loše, onda mi ovaj, dosta izgubimo tim, ali naravno potrudimo se da u rezervnom terminu nekom dalje onda svo sve do ovaj, do nakrema. Šta je bitno ovdje još spomenuti kod paraglidinga, posebno aerokluba, uh -huh. smo mi u stvari ranije imali u svom sastavu i zmajarsku sekciju koja je djelovala u Ćoralčima, a imali smo također ovaj i modele. Uh -huh. Modeli su radili u Prošćima i oni su zajedno sama nastupali. Također su modelari osvajali na svjetskim prvenstvima ovdje u Petrovcu, na Medenom polju i u Visokom određena preznanja, a sam aeroklub Cumulus, kao i klubovi na kantonu, prije svega Jastrebi Skladuše, osvajaju uvijek značajna mjesta. Uvijek su to negdje između prvog i četvrtog mjesta. S tim da smo mi tri puta osvojili prvenstvo federacije i trenutno aeroklub Cumulus je aktuelni prvak federacije ekipno. Evo, Adis je ovaj prvo mjesto osvojio u, u oba, znači i vrednovanja i u federalnom također, a Ova i otvorenom međunarodnom kupu, jer smo mi prošle godine znači, imali goste i iz inostranstva. U, kada su pitanje ostali članovi samog kluba, možda još evo, trebali koliko otprilike ima aktivnih članova, da li postoje još nekih dobrih ili lijepih rezultata? A znate kako je to, kako je to ekstremni sport, tako su potrebni, kako Adis kaže, ja njemu čestitam i da će da im snage, evo, i više da se založimo, iako ja ne letim. Uh -huh. Znači, moj doprinos će i dalje biti ovaj, maksimiziran kada je u pitanju kumulus i nastavit ćemo da oni dalje ovaj radi. Međutim, Ta, ta, ta vrsta sporta u stvari ona okuplja oko određen broj ljudi koji su m, vole, vole paragliding, određen broj ljudi koji su takmičari piloti, a da bi bio pilot moraš ispuniti određene ovaj, uvjete. Mi za sad tu negdje imamo između 6 i 10 pilota. Neki su aktivni, neki su ono, i, i pasivni. Međutim, ta brojka se tu kreće, a i do 50 članova kluba imamo koji učestvuju na ovaj ili onaj način u radu. Uh -huh. Adi, sve možda neki tvoji lični planovi i naravno sad za vikend, ali općenito planovi kada je u pitanju letenje i, i neka tvoja budućnost? Pa evo, ja planiram u daljoj budućnosti ne baš da budem neki komercionalni pilot ili nešto. Međutim, imam plan da se bavim ovim dok god sam živ i tako da onaj, trebamo se svi truditi bez obzira ovaj sport ili nešto drugo da smo uvijek u sportu. Ja se u ovome pronalazim, ja ovo volim tako da trudim se. U narednom periodu znači planiram da letim tandeme, već sam pilot tandema, letim putnik sa sobom, ali imam u planu kroz narodni period da obezbijedim što bolju opremu, da obezbijedim što više pilo, što više putnika sa sobom da i putnici mogu vidjeti ka, kako to izgleda i šta je u stvari letenje bez motora i bez ičega, pomoću vjetra i tako. Da vidi isto taj i da prožive isti taj osjećaj o tako kojem je, ste vi pričali. Tako je, baš tako je i u ovom prilikom i vas pozivamo da jedno, jedne prilike dođete, da probate da se taj tandem, i mi. tako je, Naravno. da probate i da napravite jednu reportažu. Hvala vam lijepo na pozivu. Svakako se vidimo. Hvala vam što ste izvojili svoje vrijeme i došli. I ja vam evo još jednom želim puno sreće. Hvala i vama i nadamo se dobrom uspjehu. I sljedeći put da se opet vidimo svakako. Ja se Dođem nadam, dođete. ako bo da hvala vam lijepo doći ćemo. Mi ćemo cijeljeni gledalci nastaviti dalje sa emisijom Dnevna doza zabave. Vraćamo se uskoro sa novim sadržajima i novim gostima. Ostanite sa nama.